jasno, ali međutim, mir, amaterski fan knockdown ne donosi ono što donosi profesionalni meč, knockdown u profesionalnom meču. U svakom slučaju odlična borba i prilika za oba borca da treniraju još više, još oštrije i da vidimo revanš u nekom od narednih turnira na Olimpu. I da ih vidimo na Bogovićoj sceni međunarodno, jako Bog da. Apsolutno, apsolutno. Veoma sam zadovoljan nastupom oba takmičara, zaista dobar meč, zaista, zaista dva školovana mlada momka. Alemir Mujagić, grad Bihać, Bosna i Hercegovina, rođen 10.8.2004. Težak 75 kg, visok 175 cm. Član je kluba Favorit BH, njegov trener je Rinaldo Piccolotti. Dame i gospodo, u crvenom uglu večeras je Alemir Mujagić. Njegov protivnik u plavom uglu večeras, Benjamin Jusufović. Centimetara visok iz kluba KBS Favorit BH. 14 borbi ovaj dečko ima, 11 pobjeda i 3 poraza. Njegov protivnik je Benjamin Jusufović iz Sarajeva. Trener je Dženan Poturak i Super Pro Kickboxing Akademije. Dvije pobjede i dva poraza skor ovog mladog borca. Čekat ćemo izlazac borca i Super Pro Akademije Dženana Poturka, pa ćemo se uključiti u najavog sjajnog meča. Dva odlična trenera. Borci sigurno će pružiti kvalitetnu partiju, jer je ovo teža kategorija, borci imaju po 75 kg, je u najavi odličan meč. Ne znam nam kolega da će ovo biti još jedan spektakularan meč. Njegov trener je Dženan Poturak, dame i gospodo, plavi go, Benjamin Jusufović. Internacionalni sudija Piccolotti, inače vrhunski profesionalni sudija, ali momak koji ima svoj klub i radi kao trener. Borca iz Sarajeva. Treba napomenuti da borci Super Pro Kickboxing Akademije zaista pravi zapažene rezultate. Ima odličnu školu, u pitanju je prestižni klub izvanrednog trenera, mlađeg brata proslavljenog bosanskog asa, svjetskog ranga Čevada Poturka. Evo, vidjet ćemo šta momci imaju da prikažu, početak je odmah otvoren. Borac iz kluba Favorit mi ima odlične, široke boksačke tehnike. Prije bih rekao da je bokser nego kickbokser. Ima i bokserski stav. Snažni ručni udarci. Pritiska borac iz kluba Favorit. Snažne ručne tehnike. Sada jedna serija udaraca. Izvanredan. Borac pritiska, udara iz svih mogućih pozicija. I meni se čini da on puno iskusniji borac. Nevjerojatno dobre ručne tehnike. Zaista sjajna kombinacija udaraca koji ispoljuje Alemir Mujagić. Odličan borac. Kao da ima 50, a ne 14 mečeva. Nevjerojatno dobar borac. Baš mi se sviđa njegov stil. U zavisnosti od toga koliko je fizički spreman, vidjet ćemo hoće od kraja izdržati ovaj tempo. Jer ovo je velika potrošnja energije.
žestoki, snažni udarci. Bliži se kraj prve runde. Kombinacija ruku i noga. I da kažem... Borac izgađa u pravosti kao da ima, koliko ste rekli, 40-50 mečeva, a ne 14. Nevjerovatan nastup. Tako smiren, tako iskusan, tako koncentrisan. Svaka kombinacija mu je na pravo mjesto od cijela i zaista svaka čast i borci Super Pro Akademije, jer momak je stvarno izdržao nevjerovatne kanonade udaraca. Evo, vidjet ćemo šta ima Čenan Potorak da kaže svom borcu vezano za početak druge runde, šta će da promijeni u odnosu na prvu rundu, jer zaista borac iz kluba Favorit je odradio fenomenalnu prvu rundu. Samo da napomenem, prije što krenje druga runda, prvi No Limit Fighting Network turnir je održan 2009. godine u Zetri. Evo nas u drugu rundu. U drugu rundu ulazimo da vidimo da li ima odgovor Jusufović. Jusufović bi trebalo da se drži što dalje od konopa, jer ga Mujagić konstantno pritiska i ovo već samo je pitanje momenta kad će udarac da sjedne na pravo mjesto i kad će doći do broja. Pitali ste se prvu rundu da li će Mujagić nastaviti, da li je dovoljno kondicionalno spreman, ispostavilo se da jeste, ne prestaje da napada svog protivnika suda. Još više. Borac koji radi iz oba garda, mijenja gardu, dara i svake pozicije. Ali to je baš rijetko sviđa, pogotovo u beginnersima. Ovo je nešto što se u beginnersima zaista nije očekivalo. Strašna kombinacija udaraca. Jusufović prima dosta udaraca, stoji i dalje na nogama. Jusufović, jer on je zaista izdržao strahovite serije udaraca, kao što vidite. I ruči, kako ruči, tako ruči udaraca. Zaista dobar meč. Stavlja Mujagić, kao što je počeo drugu rundu. Nevjerovatno, zaista je momak odličan spreman. Mislim da će ovo biti, ukoliko se završi na bodove, jasno je da je borac iz Favorit kluba odradio i više nego što treba da pobjede, jer ovo je zaista. Evo prvo. Sudija Ismail Bošnjak, inače jedan od najboljih regionalnih sudija, je odlučio da odmori borce iz kluba Super Pro Akademija, jer ipak je bio pod velikim pritiskom i s velikom kanonadom udaraca. Evo kraj runde. I zaista odličan meč. Ne znam što da kažem, osim da sam zaista oduševljen onim što je prikazao Mujagić. Ovo je nevjerovatan moment. Međutim, treba čestitati njegovom protivniku Jusufoviću i Super Pro Kickboxing Akademije. Evo, na usporenom snimku možemo vidjeti kakve udarce izdržao na nogama. Ipak je velika razlika, mnogo manje mečeva ima Jusufović, on je odradio, stvarno svaka mu čast i na hrabrosti, tvrd momak, izdržao je žestoke serije udaraca, ali evo, pobjeda ide na stranu Mujagića. Odluka sudije bila je jednoglasna, pobjednik crvenog gola, Almir Mujagić. Završimo Ajduš Fišić, da nam se pridruži 12. pobjedu je upisao večeras u gradu Konjicu. Za poraženog ovog meča, to je u ovom slučaju Benjamin Jusufović, iskreno čestitke za pružena u ovom meču. Oba Ajda Fišić, sve čestitke. Dobro je, znate, pet balkanskih medalja, pet mediteranskih medalja, dvije evropske oba medalje. Oba borca su pokazali zaista. Vaša domaća iz Konjica, dame i gospodo, Ajda Fišić, aplauz molim. Mujagić je odradio dobar posao i zasluženo je slavio sa dodjela medalja i diploma takmičarima. Imamo veliku podršku publike, zaista ovaj oduševljenje ovim mečom, jer je zaista sjajan meč. Grad Konjić je stvarno pokazao da diše.